ekipa Radničkog savladala je lokalnog rivala FK Mladinca iz Novih Banovaca rezultatom 1-0 u prijateljskom meču u sklopu priprema za predstojeću sezonu. Posle poraza od superligaša FK Voždovca, igrači fudbalskog kluba Radničkog uspeli su da konsoliduju svoje redove i otklone gotovo sve greške iz pomenutog meča. Dobrom i čvrstom igrom uspeli su da savladaju neugodnog i krajnje korektnog protivnika na stadionu FK Mladinca u Banovcima. Rukometašice Mladosti poražene su na domaćem terenu od ekipe Pančeva rezultatom 19-21 na startu drugog dela sezone Prve lige Sever. Pančevačke rukometašice tako su zadržale maksimalan učinak i praktično obezbedile vrh tabele. Pored ovog poraza, rukometašice Mladosti i dalje su u igri za plasman u viši rang, što će i obezbediti ukoliko na kraju sezone uspije da se plasira i na drugo mesto Prve lige Sever. Glavne konkurentkinje u toj borbi bit će im rukometašice Vrbasa, Temerina i Radničkog iz Bajmoka, a sve tri ekipe naše devojke dočekaće na domaćem terenu. Narednog vikenda rukometašice Mladosti igraju u gostima u Adi protiv ekipe Halas Jožef. U sredu 11. februara sa početkom od 18 časova fudbaleri kluba malog fudbala Nova Pazova dočekaće ekipu Deus Futsal iz Sremske Mitrovice u okviru trećeg kola Kupa Vojvodine. Utakmica trećeg kola Kupa Vojvodine bit će sjajna uvertira pred start drugog dela sezone elitnog takmičenja koji je zakazan za nedelju 15. februar, kada naši momci dočekuju SAS iz Zrenjanina. U utorak suvo uz razvedravanje i kratkotrajne sunčane intervale. Od srede dnevna temperatura iz minusa prelazi u plus kada će dostići i osmi podeljak.